Svečano uručenje nagrada pobednicima i pobednicama ovog takmičenja upriličeno je u Beogradu, a projekat reciklažom otpadnog tekstila do održivih rešenja Ženskog centra Užice dobio je priznanje u kategoriji društvena korisnost. U uži izbor ušlo je 8 projekata za koje su građani i građanke Srbije glasali putem internet portala e-Kapije i Aureje. Projekat Užičanki dobio je najviše glasova. Između 30 privrednih firmi, jedna mala nevladina ženska organizacija iz unutrašnjosti da uđe u 8 izabranih za takmičenje, to je već naš veliki uspeh. Biti izabran za neku najbolju ideju vam daje nekakve benefite gde vi postanete u javnosti prepoznati, pa mogući investitori da budu zainteresovani ili pak ministarstvo. U svakom slučaju daje vam jednu veliku ozbiljnost i veru ljudi koji doniraju garderobu i daju na drugi način sredstva, da je to što vi radite zaista dobro i društveno korisno. Nevladina organizacija Ženski centar Užice postoji od 2000. godine, a jedan od prioriteta u radu je ekonomsko osnaživanje žena. Nagrađeni projekat pokrenut je 2010. godine, a obuhvata proces od primarne selekcije preko reciklaže do plasiranja novih proizvoda od reciklarnog tekstila na tržište. Sada smo uspeli da realizujemo 2 faze. Jedna faza je taj humanitarni rad i negde animiranje građana da na toj primarnoj selekciji tekstilnog otpada, jer oni dobrovoljno donose naš centar. Zatim druga faza je to što smo preko jednog evropskog projekta iz programa prekogranične saradnje Srbija-Crna Gora dobili 5 mašina za šivenje i za radionicu za redizajn tekstila, zatim mašinu za industrijsku za pranje veša, mašinu za sušenje i presu za peglanje. To je ta druga faza. I sad idemo ka trećoj fazi, to je da nabavimo mašine koje će drobiti taj tekstil i iz kojeg će se proizvoditi tekstilno vlakno, ali iz otpadnog tekstila. Nagradu Aurea portal e-Kapija dodeljuje 7. godinu za redom.